Preporuka Fondu za zdravstveno osiguranje da za ovu godinu overi zdravstvene knjižice zaposlenima u preduzećima koja se nalaze u procesu restrukturiranja, a koja odavno nisu uplatila doprinos za zdravstveno osiguranje, samo je manji deo problema koji treba da reše zaposleni u takvim firmama, a kojima je do penzije preostalo još nekoliko meseci. Naime, zbog neuplaćivanja penzijskog staža, poslodavci su ozbiljno ugrozili prava najstarijih radnika, koji od ove godine onako moraju da rade 4 meseca duže da bi stekli uslov za penziju. U novosadskoj filijali Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje kažu da se na rešenje o penzijama, kada je prikupljena potrebna dokumentacija i kada je staž redovno uplaćivan, čeka najduže 2 meseca. Najčešći razlozi za čekanje tih penzionera možemo da svrstamo u nekoliko, recimo, da kažem, najvažnijih, a to je pre svega nenaplaćeni doprinosi od strane penzijsko-invalidskog osiguranja, zatim čekanje na potvrđivanje staža iz bivših republika ex-EU, zatim nedostavljanja potvrde od strane poreske uprave o uplaćenim doprinosima iz penzijskog i invalidskog osiguranja. Radi se uglavnom o osiguranicima samostalnih delatnosti i poljoprivrednici. Fond za penzijsko osiguranje omogućuje svim radnicima da provere da li im sadašnji poslodavac uplaćuje penzijski doprinos, kao i da li im je raniji staž uplaćen. To je, kako kažu, jedini način da se preduprede neprijatnosti u poznijim godinama. Potencijalni korisnici trebalo bi blagovremeno, dakle, pre, znači, ispunjavanja uslova za penziju, da podnesu zahtev za potvrđivanje staža, da kada ispune uslov, što u kraćem roku i dobili to rešenje. Podsjetimo još da muškarci u penziju mogu da idu čim napune 65, a žene 60 godina. Jedini uslov je da imaju bar 15 godina radnog staža. Međutim, svi koji odrade pun staž od 45 godina, zahtev za penziju mogu da podnesu bez obzira na godine života. Uslovi za ostvarivanje starosne penzije podizaće se sve do 2023. godine. Tada će žene odlaziti u penziju sa najmanje 58 godina života i 38 godina staža, a muškarci sa isto toliko godina i najmanje 40 godina staža.